Vladimir Cvetković rođen je 24. maja 1941. godine u Loznici i jedan je od najupečatljivijih i najznačajnijih ljudi iz oblasti sporta kroz celu istoriju naše zemlje. Kao sportista, košarkaš, bio je jedan od najboljih otkako postoji Crvena zvezda. Proslavio se u reprezentaciji Jugoslavije, za koju je odigrao 149 utakmica i postigao neverovatnih 1276 poena. Kao sportista osvojio je medalje na svim najznačajnijim takmičenjima. Srebro na olimpijskim igrama 1968. Dva srebra na svetskim prvenstvima 63. i 67. i srebrnu medalju na evropskom prvenstvu 1969. godine. Čak i mlađe generacije znaju za dva čuvena slobodna bacanja na olimpijskim igrama u Meksiku 1968. koja su donela pobedu protiv selekcije Sovjetskog saveza. Ta slobodna bacanja obezbedila su Jugoslaviji prvu olimpijsku košarkašku medalju. A šta tek reći o Vladimiru Cvetkoviću kao sportskom funkcioneru? Bio je 18 godina generalni sekretar fudbalskog kluba Crvena zvezda. I za tih 18 godina Crvena zvezda je osvojila ukupno 18 trofeja, bila sjajno organizovana i u jednom trenutku postala najbolji fudbalski klub u Evropi i svetu. Čuveni Cvele je sa Draganom Đajićem i saradnicima presudno doprineo da 1991. godine fudbalski klub Crvena zvezda postane pobednik Kupa evropskih šampiona i time ostvari istorijski uspeh našeg fudbala. Vladimir Cvetković je u jednom periodu obavljao i funkciju ministra sporta u Vladi Republike Srbije i na taj način je zaokružio celokupnu karijeru kao sportista, sportski zvaničnik i državni funkcioner zadužen za sport.